Na svim COVID odeljenjima opšte bolnice Čačak trenutno je hospitalizovano 60 pacijenata, 5 više nego juče. U respiratornom centru smešteno je 6 najteže obolelih, od kojih je jedan pacijent na respiratoru. U protekla 24 sata primljeno je 7 pacijenata sa simptomima i znacima COVID infekcije, dok su 2 pacijenta otpuštena na kućno lečenje. U posljednja 24 sata u prijemno-trijažnoj ambulanti bolnice u Čačku bilo je 68 pregleda, od čega 47 prvih. Dan pre bio je 51 prvi pregled. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje, u posljednja 24 sata evidentirano je 105 novih slučajeva zaraze koronavirusom u Čačku od analiziranih 390 uzoraka. Iz Gornjeg Milanovca od 116 uzoraka pozitivnih je 23, iz Lučana od 45 uzoraka pozitivnih je 17 i iz Ivanjice od 109 uzoraka pozitivnih je 46. Ukupno 191 pozitivan od 660 uzoraka na području Moravičkog okruga. U četvrtak 9. septembra u Čačku je vakcinisano 87 lica, 28 lica je revakcinisano, a 170 je primilo treću dozu vakcine.